Nakon 6 godina čekanja, radovi na renoviranju sale Dečijeg pozorišta su završeni. Cijela jedna generacija naših najmlađih sugrađana je odrasla bez svog teatra i predstave gledala na zamenskim mestima. Ovo je kuća kulture kao i narodno pozorište, rekao je ministar životne sredine, ističući da svi imamo obavezu da damo deci šansu da žive u gradu bez nasilja. Hvaljujući upravo merama podrške krizivini u uslovima svetske krize, naravno u sufinansiranje Fonda za kapitalno ulaganje Vojvodine, Vlade Republike Srbije, grada, uspeli smo ovo da završimo. Bogu hvala. Ovo je sad završeno na veliko zadovoljstvo i naše dece i roditelja i služit će za zabavu, a ono što sa druge strane važno, služit će da podigne kvalitet života u ovom gradu. Subotica je jedan od retkih gradova koji ima izdvojeno dečije pozorište. Rekonstrukcija sale je koštala oko 70 miliona dinara. Postavljeno je novo scensko svetlo i scena koja je jedinstvena u regionu. Dečije pozorište ima vaspitnu funkciju, iako uvodi publiku u svet mašti i bajki. Ta pozorišta jesu prevashodno bila nacionalna institucija, ali su neminovno vršili uticaj jedni na druge. Danas pozorište za odrasle, pa ne možemo baš reći da se doživljava da ima vaspitnu funkciju, bilo komplikovano da kažemo koju. Projekat rekonstrukcije pozorišta počeo je 2006. godine uz podršku nacionalnog investicionog plana. Kasnije projekat finansirao Fond za kapitalno ulaganje Vojvodine. Prilikom otvaranja gradonačelnik je istakao da je sve u senci Narodnog pozorišta i da je proteklih godina u gradu otvoreno nekoliko objekata kulture. Ne moram reći da je to jedan, da kažem, nastavak tog pristupa da uzmemo stvar u svoje ruke i da rešavamo, bez obzira ko je i kada započinjao, i nadam se da će i Narodno pozorište imati makar tu sudbinu da ne dočeka ove najmlađe klince odavde da kad prevaziđu ovo pozorište nemaju gde da nastave svoju pozorišnu tradiciju i gledanje pozorišnih predstava. U sali umjesto 200 sedišta, kako je to prvim projektom predviđeno, ima 187. Međutim, kako smo nezvanično saznali, pošto radnici nisu bili plaćeni, nisu montirana sva nova sedišta, pa su neki gosti sedeli prilikom otvaranja na običnim stolicama.